iz Kaknja sam, jedan sam od osnivača i prvi komandant Kakanjskog bataljona 7. muslimanske brigade. Zamjenik sam predsjednika udruženja 7. muslimanske, evo danas sam tu s vama i drago mi je, uvijek mi je drago doći ovdje među vas, među braću i sestre u vjeri. Mene je recimo dojmila jedna rečenica našeg evo uvaženog seje koji kaže da je prije 28 godina neposredno pred postrojavanje odreda ovdje u Kačunima veoma značajno bilo pismo i podrška koja je tada iz gradašca došla od našeg uvaženog profesora Najatovića. To me podsjetilo na vrijeme formiranje isto tako muslimanskih snaga i bataljona u Kaknju, kada je trebalo tada u tom vaktu, dakle 92. godine, kada smo kroz više stranačke izbore jednom nogom iskoracili i još nismo stabilno ni stali, a lijeva noga nam je još ostala u onoj kaljuži jugoslovenstva i svega onoga što smo sa mi Bošnjaci, muslimani, čvrsto uzdali i bratstvo jedinstvo i tako dalje. I trebalo je u tom raskoraku, u svemu tome ono što nas je zadesilo, to je agresija, trebalo je znači i ljudske i materijalne i sve ostale resurse, trebalo je to sve posortirati i napraviti nekakvu formaciju da možemo opstati na ovim prostorima. Ja mogu da kažem isto tako u Kaknju, a i vi ste tu sigurno prošli kroz to, da su se unutar tadašnjih formiranih opštinskih štabova svi drugi pitali, a što će nam muslimanske snage, što će nam, svi smo muslimani, jeste li veći muslimani od nas, jeste li ovo ono, jeste li ono, tako dalje. Trebalo je to osaburat i proći dalje. Ja ću vam ispričati jedan primjer u decembru 92. godine kada smo krenuli na Nabojiš pa smo bili u Mahmutovića rijeci i nas je 26 tada iz Kakanjskog MOS-a učestvovalo i bili su isto tako druge formacije iz opštinskog štaba kada su mi zanijetili akšan da klanjamo. Dakle, bio sam u namazu, ali sam čuo gdje dakle naši Bošnjaci, komšije, Kakanjci iz opštinskog štaba kažu, a ko su oni, šta su oni, sad ću i sve ovdje ove safove sljuljati, tako dalje. Drugi je borac kazao, ako makneš, bit će ti to zadnji korak. Prošlo je vrijeme, prolazlo je vrijeme, i onda u bataljonu 7. muslimanske meni se obratio jedan borac i kazao, sjećaš li se ti, Kasme, tog događaja? Rekao, sjećam. Kaže, ja sam bio među onim ljudima koji su onako ono komentarisali, i hvala Allahu, pa ima ovakva jedinica, pa me uputila, ja sam među vama već nekoliko mjeseci, i ja i moja porodica smo se preporodili. Tako da su ovakve jedinice trebale tada da jednostavno pomognu ljudima, mi znamo kroz što je sve društvo prolazilo, da pomognu da se iskoraci, da se ojača iman, da se i porodica, dakle, Allahovom voljom uputi i tako dalje, i mi znamo da su ovakve jedinice zajedno sa svim ostalim jedinicama u teškim trenucima, počešću od Igmana pa nadalje, da su uz Allahovu pomoć i u sadejstvu sa svim ostalim jedinicama uspjele da odbrane i da opstanemo. Međutim, ono danas što nama nedostaje, to je da pišemo ono što se događalo. Piše se, ali nije dovoljno. Treba pisati i sve one keramete i sve one Allahove intervencije koje smo mi borci vidjeli. Dakle, od Vlašića, gdje su američki generali kazali neosvojiv je, gdje je Jalagić kazao osvojit ćemo ga, jer na putu iz Travnika prema Krajini preko Vlašića moram prijeći i prešao je. Ali borci koji su učestvovali kažu, kad nam je trebala magla, Allah je dao zavjesu. Kad je trebalo da vidimo, Allah je dao da se razgaba. Isto tako, na određenim terenima borci kažu, kada smo išli iznad Šerića, jednostavno noć je bila, šuma je bila, ne vidimo, jednostavno potpucamo jedan na drugo. I Allah dade da žile svijetli. Ti mi pitamo, kod svakog, prikazuje se meni, vidiš li ti, pa vidim, i u tome, kaže, kroz to Allah nas izvede, kaže, iste šume. Znači, današnjim generacijama, mlađim, pa i svima nama,
pogotovo mlađim, trebaju te priče da se zna da nismo sami ovdje. Nikad bili da nismo, ni sad, i da je Allah uz nas. I da će nas Allah pomagao i da će nas Allah pomoći. I da ove resurse i blagodat koje nam je Allah dao ovdje, da ih vidimo, prepoznajemo, da Allahu zahvaljujemo. Evo, neposredno smo sad, kandidatske su liste za načelnike, općinska vijeća i ostalo. Trebamo uputiti dove i upućivati dove Allahu da se kandiduju i da se daju funkcije onima koji su dostojni da to vode. Mislim na ljude između nas Bošnjaka. Dakle, trebamo izaći na izbore, trebamo glasati, ali moliti da političke partije kandiduju one koji su dostojni i da ih mi kao glasači izađemo i izaberemo one koji su dostojni da vode nas i da uz Allahovu pomoć i dovu mi idemo, ako Bog da, dalje, eto toliko, i da nas Allah uputi i smiri s vama.